Gospodine Vujović, dobar dan. Dobar den, gospodine Vujović. Vi blagodaram što go prihvatite ovaj intervju za Televizija 24. Prvото прашање за вас имаме веќе конечни изборни резултати, ги соопшти Државната изборна комисија на Црна Гора. Се чини дека партијата ДПС, коалицијата на околу досегашниот председател Мило Ѓукановиќ, има водство, но се чини дека партиите кои се поврзани со опозицијскиот блок се во предност да оформат мнозинство. Дали е тоа така и како вие ги гледате идните случувања околу можното формирање на влада? Pa, prema onim podacima koje i CEMI, organizacija koju ja predstavljam, tokom noći juče objavila, a to je potvrdila i Državna izborna komisija, 3 koalicije opozicione koje su najavile eventualnu predizbornu, postizbornu koaliciju i formiranje vlade ukoliko budu u takvoj prilici, su osvojili 41 mandat. I u jednoj takvoj situaciji, shodno njihovim ranijim obećanjima, za očekivati je da one formiraju neku vrstu vlade. Ono o čemu se priča sve glasnije, a o čemu pričaju i lideri ove koalicije, jeste spremnost da se podrži ekspertska vlada, što predstavlja idejni projekat najmanje koalicije opozicionog karaktera URE, odnosno njene koalicije Crno na bijelo. Tako da bi se moglo tako nešto desiti, no naravno ostaje ono što je veliko pitanje, jeste programska raznolikost ovih političkih partija, tako da se zvuči kao da je ekspertska vlada neka vrsta prelaznog rešenja i koliko toliko bjegstva od nekih teških pitanja o kojima bi se morale izjasniti članice buduće te vlade, a s obzirom na njihovu raznolikost teško da bi se moželo doći do nekog konsenzusa. Да, она барање за техничка влада го има господинот Дритан Абазовиќ од коалицијата Црно на Биело. Се чини дека тоа би било и услов за формирање на некоја мнозинство, парламентарно мнозинство, но другите партии кои сега прв пат доаѓаат на власт, значи вие мислите дека тие би го прифатиле тој услов и дали тој услов за таква влада, техничка влада, би ги намалила стравовите на луѓето дека можеби би се оформирала влада која би била националистичка, која би била конфликтна. Дали би било сега подобро да се формира таква техничка влада? Pa mislim da je svime jasno da ovi rezultati morat će da idu na neke nove izbore, odnosno da je teško napraviti neku održivu većinu. S obzirom na neprijatna pitanja kojima se može baviti vlada, mislim da im prijedlog gospodina Dritana Abazovića, koji je realno gledajući teško da može biti neki drugi realan prijedlog, zvuči prihvatljivo. Tako da ne bi me iznenadilo da se takva jedna vlada na kraju i formira. Ona bi svakako bilo jedno bjegstvo od suočavanja sa nekim pitanjima, ali pored toga, takva jedna vlada isto bi morala se bavi nekim pitanjima gdje se mora zauzeti stav, kao što je to riječ o spoljnopolitičkoj politici Crne Gore, o pitanju Kosova, saradnje sa zvanične o Kosovu, priznavanje diplomatskog Kosova koji smo uradili da će biti podvučeno, harmonizacija odnosa sa Rusijom, što su programski ciljevi Demokratskog fronta. Znači, postoji cijeli jedan niz pitanja koji bi doveo u pitanje i našu spoljnopolitičku orijentaciju kao zemlje, zaustavio i ugrozio članstvo NATO, zaustavio možda usporio dodatno za EU, bez obzira što se slažu svi da su za Evropsku uniju, teško da baš zvanična politika Beograda koja je harmonizovana sa Rusijom i Beogradom može biti isto tako harmonizovana sa Evropskom unijom, što je nama i zahtjev za dalje pregovore sa Evropskom unijom. Да, она што гледаме дека се случува е дека има голема радост околу победата на опозицијата, да речеме, во соседна Србија. Сега читам вести дека позитивни пораки праќаат и од Русија, тамо и организации и аналитичари велат дека ова ќе значи дека Црна Гора ќе се приближи кон Русија. Кажете ми вие,
Mislite li дека може да дојде до такви радикални промени? Например, Црна Гора некако да го суспендира членството во НАТО, да го повлече признавањето на Косово. Можни ли се такви промени? Znate kako, ako je birači Crne Gore nisu glasali za to. Mislim da, bez obzira što se pokušava spinovati da su oni glasali za, nemojmo ga nazvati malo grubo, neku vrstu srpskog identiteta, odnosno redefinisanje identiteta Crne Gore, uključujući i ta pitanja oko NATO-a i drugih saradnje sa našim zapadnim partnerima i saveznicima, teško je tako nešto. Evo, ja ću vam ilustrovati podatkom da 2016. godine 42% je glasalo građana Crne Gore za uslovno rečeno prosrpske partije, a danas za te iste partije je glasalo nekih 46%. S tim što moramo biti fair i reći da za demokrate ne glasaju samo oni koji su prosrpski orijentisani, iako ih ima dosta, već glasaju i oni koji su Crnogorci, oni koji su muslimani i tako dalje. Tako da ako vidimo i pored sve te homogenizacije, praktično uključenje Srpske pravoslavne crkve sa terenskim radom na terenu, ubeđivanjem birača da glasaju, da se zakunu u crkvi, da će glasati protiv DPS-a i vladajuće koalicije, imamo jednu situaciju da i nije došlo do značajnog pomiranja u odnosu blokova. Došlo je do preslagivanja unutar samih blokova. I glas koji je dat bio na izborima je glas bio protiv ovakve politike DPS-a i nadam se da će oni to shvatiti. A nije bio glas odnosa prema Crnoj Gori. Ako, kao što jeste za očekivati dio političkih partija nacionalističke orijentacije, srpske nacionalističke orijentacije bude pokušavao da ovaj rezultat kapitalizuje kao pobjedu srpskog bloka u Crnoj Gori, to će dodatno izazvati reakciju onih koji su procrnogorski orijentisani, koji jesu većina u Crnoj Gori i bojim se da će to prije svega zakomplikovati odnose unutar te buduće koalicije, ali također i naići na reakciju, otpor u odnosu na one koji predstavljaju još uvijek dominantnu većinu u Crnoj Gori, oni koji su za proevropski orijentisani, procrnogorski i prozapadni. Nažalost, nama sve ovo vraća ponovo neka identitetska pitanja. Vraćamo se, vidimo koliko smo kao društvo na neki način zaglavljeni zbog svega toga, ali zaglavljeni i zbog spoljnog mišljenja i veoma ambiciozne agende zvaničnog Beograda i zvanične Moskve. Da, dobro. I na kraj, последно прашање, што мислите каква ќе биде политичката иднина на Мило Ѓукановиќ после ова? Gospodin Đukanović ima prilično još veliki dio svoga mandata, skoro 4 godine, da obavlja nekih 3,5 godine da bude predsjednik Crne Gore. Tako da je to pozicija koja ne dajemo neka velika ovlašćenja ustavna, ali dajemo neku institucionalnu poziciju i pretpostavljam da će on na neki način da se fokusira na to kako da eventualno povrati poziciju DPS-a ili da iskoristi tako nešto i podnese ostavku. S obzirom na njegovu pokrivanje pozicije predsjednika Crne Gore, više vjerujem da će se on pokušati da na nekim narednim izborima nađe neku novu šansu. Gospodine Vujović, vi благодарам за ovaj интервју за Телевизија 24. Bilo mi zadovoljstvo. Pozdrav vašim gledalcima.